uvaženi predstavnici medija. Virus ne miruje, situacija je sve zahtjevnija, kaže direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić. Stoga za strance i Crnogorce koji dolaze iz inostranstva, postrožene mjere ulaska od 24. avgusta. Ako ne ispunjavaju uslove, odlaze u karantin na 14 dana. A uslovi su... Da je osoba potpuno vakcinisana ili vakcinisana jednom dozom vakcinom protiv COVID-19, da posjeduje negativan PCR test na SARS-CoV-2 ne starije 72 sata. S druge strane, za ulaske u Crnu Goru i zemalja regiona Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Albanije, Kosova i Sjeverne Makedonije i dalje nema ograničenja. Donesene su i mjere koje od ponoći stupaju na snagu. Svadbe, rođendani i druge privatne proslave mogu se organizovati uz jedan od dokaza da niste inficirani koronavirusom. To se odnosi i na goste i na domaćine. Podsjećamo da je izvođenje muzike uživo unutar ugostiteljskog objekta zabranjeno. Prostori iz oblasti kulture koje podrazumijevaju istovremeno prisustvo više lica u istom prostoru, pozorišta, bioskopi, muzeji, galerije i sl. Moguće je posjetiti ukoliko lice posjeduje makar jedan od četiri navedena dokaza iz nacionalne digitalne COVID potvrde. Svaka ustanova je dužna da odredi odgovorno lice za kontrolu poštovanja propisanih mjera. Osim toga, maksimalno 50 ljudi može se okupiti na otvorenom prostoru. Sahranama može prisustvovati maksimalno 10 osoba. Mjere će biti na snazi do 10. septembra. Konferenciji su prisustvovali i predstavnici Ministarstva prosvjete koji su saopštili da će u skladu sa epidemiološkom situacijom do 1. septembra odlučiti koliko će trajati školski časovi. U opticaju je mogućnost online nastave kao i skraćenje časova na 30 minuta. Imamo pripremljenih 8302 nastavna sadržaja koje su snimljena, tako da u svakom trenutku možemo da pređemo i na online metodu. Pri tome treba da kažemo da ti snimljeni sadržaji pokrivaju potpuno predmete osnovnih škola i u većini slučajeva za srednje škole. Roditelji učenika će moći da odaberu da li će njihovo dijete nositi masku u školi ili ne, a Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta neće obavezivati djecu da ih nose. To je jedan od zaključaka koji je juče dogovoren u Institutu za javno zdravlje, saopštila je ranije nevladina organizacija Alternativa Crna Gora.